U srijedu je u prostorijama javne ustanove Dom zdravlja Visoko održana druga sjednica građevinskog odbora za izgradnju nove zgrade hitne pomoći. Na sjednici je gradonačelnik Mirza Ganić izabran za predsjednika građevinskog odbora, a članovi su Mustafa Uzunalić, Salih Lemeš, Esad Semić, Nihat Smajlagić, Anes Prohić i Mirza Bukić. Građevinski odbor je usvojio nekoliko odluka, prihvatio tehničku dokumentaciju koja je vezana za idejno rješenje, te zadužio javnu ustanovu Dom zdravlja Visokom, obzirom da su se stekli uslovi da pokrene proceduru za dobijanje urbanističke dozvole. Članovi građevinskog odbora su istakli punu opredjeljenost ka uspješnoj realizaciji ovog veoma važnog projekta za sve građane našeg Visokog, te pocrtali da finansijska sredstva za realizaciju ovog projekta neće biti upitna, navedeno je u informaciji koja nam je dostavljena iz Visočke gradske uprave.